Karfiol na limanskoj pijaci košta 200 dinara po kilogramu, a isto toliko cenu imaju i kornišoni. Kupus košta 40 dinara, dok je paradajz od 70 do 100 dinara. Patlidžan košta 80 dinara. Na kvantaškoj pijaci nešto niže cene. Karfiol ima cenu od 110 do 140 dinara. Kupus košta od 10 do 15. Crvena paprika roga košta 75 dinara. Za paradajz ćete izdvojiti 50 dinara po kilogramu, dok vam za patlidžan treba 30 dinara. Banane na maloj pijaci prodaju se po cijeni od 100 do 130 dinara po kilogramu. Sve češće korištena brusnica košta 700 dinara po kilogramu, dok su jabuke od 30 do 120 dinara. Limun košta 150 dinara, a za naranđe treba izdvojiti od 180 do 200 dinara po kilogramu. Na kvanteškoj pijaci uobičajeno banane se prodaju na karton, koji ima cenu od 1500 do 2000 dinara. Borovnica ovde košta 1250 dinara i prodaje se na gajbe. Jabuke imaju cenu od 40 do 70 dinara, dok limun košta 100 dinara. Naranđe su ovde 150 dinara po kilogramu.